U skladu sa metodologijom koju je utvrdilo nadležno ministarstvo, redovno se ažuriraju podaci u jedinstvenom biračkom spisku. Upisuju se nova lica koja su stekla biračko pravo ili brišu iz biračkog spiska po osnovu smrti i preseljenja. Na osnovu dokumenata se donosi odgovarajuće rešenje i na taj način se obavlja ažuriranje biračkog spiska. U ovom trenutku na području grada Kragujevca upisano je u jedinstveni birački spisak 160.648 birača. Od tog broja 5.616 birača imaju karakter raseljenih lica, oni imaju boravište na teritoriji grada Kragujevca i to su birači koji glasaju za parlamentarne izbore, za lokalne. Za taj broj je umanjen birački spisak kad se glasa za područje lokalne samouprave, za izbor odbornika. I to je onda broj negde od 155.032 birača će u ovom trenutku glasati za odbornike u Skupštini grada Kragujevca. Međutim, to je promenljiva kategorija. Vrši se stalno upis, brisanje, promene, tako da se ti podaci menjaju svakodnevno. Na dan raspisivanja izbora gradska uprava je obavezna da javnim pozivom obavesti građane da mogu da izvrše uvid u birački spisak i najave promene ukoliko postoje. Inače, podnošenje zahteva za uvid u birački spisak može se obaviti svakog radnog dana. Građani Republike Srbije mogu da provere da li su upisani u jedinstveni birački spisak i putem internet portala Ministarstva pravde i državne uprave.